Sljedeće pitanje u njemu je došlo. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmetullahi wa barakatuh. Kaže, na jednom predavanju sam čuo hadis u kojem stoji da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, onaj ko nastoji da se strpi, Allah mu to i dadne. Hadis sam prenio doslovno, pa bih volio da mi kaže nešto više o njemu, Allah vas nagradio. Ovaj hadis na arapskom glasi men te sabber yusabbiruhullah. Ko nastoji, znači men te sabber, ko nastoji da se strpi, da bude strpljiv, Allah dželešanuhu ga učini strpljivim. Allah dželešanuhu mu dadne strpljivost, dadne osobinu strpljivosti. Što se tiče ovog hadisa, on sa ovim riječima, sa ovim tekstom, ne postoji u najpoznatijim hadijskim zbirkama. Znači, men tasabbara yusabbiruhullah, znači taj hadis, onaj ko nas je da se strpi, Allah mu da strpljivost, Allah ga učini strpljivim. Tekst znači takvog hadisa ne postoji u poznatim, čak i u manje poznatim hadijskim zbirkama. Jedino što se ovaj hadis može naći u jednoj zbirci hadisa vrlo jako malo poznato od učenjaka Begavija, koju je on naslovio hadis Musa'ab ibn Abdullaha Zubeira. Znači, hadisi od Musa'aba ibn Abdullaha Zubeira. U tom hadisu je došlo da se prenosi od Ebu Sejide al-Hudrija radijallahu anhu, gdje kaže on da je ga njegova porodica pozvala vjerovjesniku sallallahu alaihi wasallam da tražim od njeg hrani, pa mu je odgovorio poslanik sallallahu alaihi wasallam, kaže, pa kada sam došao poslaniku sallallahu alaihi wasallam do njega, on je, kaže, bio, govorio ljudi, obraćao se ljudima. Pa sam ga čuo da je rekao men tasabbara yusabbiruhullah wa man yasta'if ya'ifuhullah wa man yastaghni yughnihullah wa ma ruziqa 'abdun rizqa awsa'a lahu min as-sabri. Značenje hadisa je onaj ko nastoji da bude strpljiv, Allah ga učini strpljivim. Onaj ko nastoji da bude pošten, Allah ga učini poštenim. Onaj ko nastoji da bude neovisan od ljudi, Allah ga učini takvim. I kaže, a neće biti opskrbljen boljim riskom, većim riskom, Allahov rob od sabra. Znači, ovaj hadis se prenosi u vrlo nepoznatoj, čak ne sam mogao ne naći da je neko govorio o ocjeni ovog hadisa, rivajeta. Također, tekst ovog hadisa prenosi učenjak Ibnul Arabi, malikijski učenjak Ibnul Arabi u svom poznatom komentaru Tirmizijove zbirke Aridatul Ahvedi. Prenosi tekst tog hadisa i prenosi, znači, ove riječi men te sabbera yusabbiruhullah, i on sam navodi da je ovaj hadis prihvatljiv, da je vjerodostojan. Također, ovaj hadis možemo naći u knjizi od Hakima Tirmizija Ebu Abdullaha, u knjizi pod naslovom Nevadirul Usul fi ahadithi Rasul. Gdje on navodi ovaj hadis i lagani komentar stavlja na njeg. Pa kaže da je značenje ovog hadisa, ko nastoji da bude strpljiv, Allah ga učini strpljivim,
To znači, kaže, kaže onaj ko upotrijebi strpljivost koju ima kod sebe, koju mu daje njegov iman, njegova vjera u Allaha Dželešanuhu, kaže Allah Dželešanuhu ga učini strpljivim tako što mu pomogne. Pomogne mu u tome da se potpuni njegov sabr i olakša mu da bude strpljiv. I u nastavku govori, jel, kaže, ovo je slično, kaže, na ovu ukazuju i riječi uzvišenog Allaha Dželešanu u kuranskom ajetu, vasbir vama sabruke illa billah. Kada Allah Dželešanu govori poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže vasbir, budi strpljiv, vama sabruke, a tvoj sabr ne može biti osim uz Allahovu pomoć i Allahovu dozvolu i podršku. To jest, značenje ovih riječi ovog ajeta, da se ne može upotpuniti sabur osim uz pomoć Allaha Dželešanuhu i njegovu podršku i njegovu olakšicu i olakšanje. Tako da imamo, jel, bez obzira, znači, to ovaj hadis, znači, iako nije preneseno u nekoj poznatoj hadiskoj zbirci, i što sam uspio naći samo da je Ibn Arabi ocijenio prihvatljivim ovaj hadis. Znači, hadis je skoro nepoznati, nije prenesen u poznatim hadijskim zbirkama. A njegovo značenje može se reći da je ispravno i da je tačno. To se odnosi na mnoge stvari, ne samo na sabr. Znači. To se odnosi na sve druge stvari u životu. Jel? Men ta'alleme yu'allimuhullah. Onaj ko nastoji da nauči nešto, znači ulaže truda u nečemu da nešto nauči, ali šanu mu, jel, dadni omogući da to nauči. Jel? Znači, shodno uloženom trudu čovjek to i dobije. Tako za mnoge stvari, znači to je vezano i za nauku, i za sabor, i za bilo koje druge stvari. S tim da ovdje riječ, jel, o osobini, jel, osobini ljudskoj strpljivosti, saboru. A pretpostavljam, jel, da kada govorimo o saboru, da većina nas zna šta stvari znači u islamu, šerijetu, sabor. Šta znači stvari saburati. Ali to nije tema, pa da ne otvaram tu temu. Uglavnom, znači, značenje ovog hadisa je prihvatljivo, jer na njeg ukazuju riječi uzvišenog vasbir vama sabruke illa vidla, saburaj, Allah Žešanu govori poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, saburaj, a tvoj sabur ne može biti osim sa Allahom u doslovnom prevodu, odnosno ti ne možeš biti saburljiv, jel, osim sa Allahom pomoći i sa Allahom podrškom. Tako, jel, da indirektno ovaj ajet ukazuje na same riječi hadisa, a hadis, znači, nije prenesen ni u poznatim, ni u manje poznatim, jel, hadijskim zbirkama. I to je otprilike dovoljno, jel, o ovome što je došlo u pitanje, Allah zna najbolje.